I veliki pozdrav svima ljudi, Mox ovdje. Pre nego što pređemo na temu klipa, želio bih pre svega da se zahvalim na velikoj podršci koju sam dobio u zadnjih nekoliko klipova. Jednostavno ste razvalili. Ukoliko želite da nastavim sa klipovima ovog tipa, obavezno ostavite like. Ukoliko na ovom klipu bude jako puno lajkova, nastavit ćemo definitivno sa snimanjem videa ovog tipa. Također pretplatite se na kanal ukoliko to do sada niste uradili. Ajmo da probamo do kraja leta da dođemo do tih famoznih 100.000 subscribera. Nadam se da ćemo uspjeti, na pravom smo putu. Kliknite na zvonce kako bi vam stizale notifikacije svaki put kada izbacim klip, a također možete me zapratiti i na Instagramu mox_reader. U današnjoj epizodi pričat ćemo o igračima koji su nastupali za 2 ili čak 3 reprezentacije. U 20. veku Svjetska fudbalska federacija, odnosno FIFA, dozvoljavala je igraču da nastupa za bilo koji nacionalni tim ukoliko ima državljanstvo te zemlje. Međutim, u januaru 2004. godine na snagu stupa nova odluka koja omogućava igraču da predstavlja reprezentaciju jedne zemlje u mlađim kategorijama, a zatim da se kasnije opredeli za neku drugu reprezentaciju pod uslovom da to učini do svog 21. rođendana. Nedugo nakon toga, već u martu iste godine, FIFA je promenila svoju odluku kao odgovor na rastući trend nekih reprezentacija kao što je Togo ili Katar da naturalizuju igrače koji su rođeni ili odrasli recimo u Brazilu i koji očigledno nemaju nikakve veze sa zemljom za koju žele da igraju. Na snagu je tada stupila nova odluka kojom se od igrača zahteva da dostave neku snažnu povezanost sa zemljom u kojoj nisu rođeni, ali žele da je predstavljaju. Tako recimo mora imati makar jednog roditelja, babu ili dedu koji su rođeni u toj zemlji, ili pak mora boraviti u toj zemlji najmanje 2 godine bez prekida. Naravno, ova pravila nisu ista za sve i nisu važila baš za sve, o čemu ćemo pričati u nastavku ovog klipa. Dodat ću i da FIFA trenutno razmatra zahtjev više fudbalskih asocijacija da fudbaleri koji su odigrali 1 ili 2 utakmice za reprezentaciju neke zemlje mogu kasnije da se opredele za neku drugu reprezentaciju i vidjet ćemo da li će taj zahtjev proći. U današnjoj epizodi spomenut ćemo neke od najboljih i najpoznatijih igrača koji su igrali za 2 ili više reprezentacija. Ukoliko na ovom klipu bude jako puno lajkova i jako puno podrške, snimat ćemo drugi deo, jer verujte mi, ima dosta igrača koji su igrali za više od jedne reprezentacije, tako da ima materijala za 2, možda čak i za 3 klipa. Alfredo Di Stefano. Legenda Real Madrida i svetskog fudbala Alfredo Di Stefano igrao je za čak 3 različite reprezentacije. Za Argentinu, za koju je igrao 6 puta i sa kojom je osvojio čak i Copa America 1947. godine, Kolumbiju, za koju je igrao 2 puta, i Španiju, za koju je igrao 31 put. Međutim, interesantno je da nijednom nije učestvovao na mundijalu sa Španijom. 1958. godine igrao je u kvalifikacijama, ali tada Španija nije uspjela da se kvalifikuje, a 1962. godine ga je povreda mišića sprečila da zaigra na mundijalu, iako je također u kvalifikacijama pomogao ekipi da ode na to svetsko prvenstvo. Ferenc Puškaš, jedan od najboljih fudbalera svih vremena, jedan od najzapaženijih igrača na mundijalu ikada, Mađar Ferenc Puškaš je za nacionalni tim igrao 11 godina i za to vreme uspeo da na 85 utakmica postigne neverovatnih 84 gola. Godine 1962. Puškaš je uzeo špansko državljanstvo i odigrao 4 utakmice za špansku fudbalsku reprezentaciju, ali nije postigao ni jedan gol. 3 od ove 4 utakmice su bile na svetskom prvenstvu 1962. godine u Čileu. Florent Malouda. Florent Malouda rođen je u francuskoj Gvajani, ali je svoju reprezentativnu karijeru ostvario u Francuskoj, za koju je odigrao 80 mečeva i postigao 9 golova. Između ostalog, postigao je i jedini gol za Francusku na svetskom prvenstvu 2010. godine u porazu od Južnoafričke republike, a također je u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2012. godine poneo i kapitensku traku umjesto tada suspendovanog Patrisa Evre. Ipak, nakon 5-godišnjeg nepozivanja u reprezentaciju Francuske, odlučio
odlučio je da zaigra za reprezentaciju svoje domovine, Francusku Gvajanu, za koju je odigrao 3 meča. Francuska Gvajana se vodila logikom da je moguće da Malouda nastupa za njih, jer FIFA ne priznaje nacionalni tim te zemlje, zato što nije punopravni član. Međutim, malo su se preračunali. Nakon meča sa Hondurasom, koji je završen 0-0, a na kome je Malouda nastupio, FIFA je kaznila Maloudu sa 2 utakmice suspenzije, Savez Gvajane novčano i registrovala utakmicu službenim rezultatom 3-0 za Honduras. To je bila ujedno i posljednja reprezentativna utakmica Maloude. Naredna 2 primjera pokazat će nam da FIFIna pravila nisu baš ista za sve. Naime, i pored zvanične odluke da fudbaler koji je odigrao zvaničnu utakmicu za jednu reprezentaciju ne može igrati za drugu, FIFA je progledala kroz prste u slučaju Thiaga Motte i Diego Coste. Thiago Motta je u svojoj bogatoj karijeri nastupao za Barcelonu, Atletico Madrid, Genovu, Inter i Paris Saint-Germain. Iako je rođen u Brazilu, nastupao je za reprezentaciju Italije za koju je odigrao 30 mečeva i postigao 1 gol. Ipak, pre nastupa za Italiju zabeležio je 2 nastupa za reprezentaciju Brazila 2003. godine, ali su se još tada pojavile tvrdnje da mu je san da zaigra za Italiju, pošto je imao dvojno državljanstvo. Njegov pradeda je bio Italijan. San da zaigra za Italiju ostvario je 2011. godine, kada je dobio poziv da debituje za Italiju u prijateljskom meču protiv Nemačke. I u slučaju Diego Coste, FIFA je također pogazila svoja sopstvena pravila. Iako je Diego dobio poziv tadašnjeg selektora Brazila, Felipea Scolarija, za prijateljske mečeve sa Italijom i Rusijom i upisao 2 meča za Brazil, kasnije se predomislio i odlučio da nastupa za reprezentaciju Španije. Iako pravila jasno nalažu da je tako nešto nemoguće, ispostavilo se da je ipak moguće. Na zahtev Španskog fudbalskog saveza, FIFA je odobrila Costi da zaigra za Španiju, za koju je do sada upisao 24 meča i postigao 10 golova. Brazilci su tada optužili Španiju da je pritiskala napadača Atletico Madrida da izabere da nastupa za tu zemlju, a kao jedan od razloga navedene su finansije. Te optužbe nikada nisu dokazane. I to je bilo sve što sam vam pripremio za ovu epizodu. Ukoliko želite nastavak ovog serijala, odnosno drugi deo klipa u kome pričamo o fudbalerima koji su nastupali za više reprezentacija, obavezno svi ostavite like, pretplatite se na moj kanal ukoliko to do sada niste uradili, kliknite na zvonce, zapratite me na Instagramu mox_reader, a do narednog klipa pozdravlja vas Mox Rider.